Rusija je zainteresovana za saradnju sa Republikom Srpskom u energetskom sektoru, izjavio je resorni ministar Petar Đokić nakon sastanka sa zamjenikom direktora Ruske agencije za energetiku Aleksijem Bednovim. Đokić, koji bi sutra trebalo da učestvuje na biznis forumu u Moskvi, ističe da je posebno naglašen interes za podršku postojećim projektima ruskih investitora u Republici Srpskoj, kao i za mogućnost novih ulaganja u narednom periodu. Govorili smo o mogućnosti nastavka daljih aktivnosti istraživanja na područjima gdje su registrovane određene nalazišta različitih vrsta minerala i sirovina za koje su oni zainteresovani i očekujem da ćemo u tom smislu moći učiniti značajan napredak u narednom periodu. Dogovorili smo da ćemo imati novi sastanak, vjerovatno će to biti u Banja Luci, gdje ćemo konkretizovati tu saradnju u narednom vremenskom periodu.